Prošle sedmice 6. septembra obeležili smo godišnicu rješenja dozvole za lokaciju izgradnje regionalne deponije izdate od strane Pokrajinskog sekretarijata za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine. Bio je to povod da posjetimo ovo malo i uspješno preduzeće kako bi saznali u kojoj fazi se nalazi projekat izgradnje regionalne deponije danas. Uspeli smo da obezbedimo nepovratna sredstva iz IPA fonda, to jest iz fonda Evropske unije i to 16,7 miliona eura za izgradnju deponije sa svim pratećim objektima koji obuhvataju dve kasete tela deponije, upravnu zgradu, liniju za separaciju otpada, kompostanu i prečistač otpadnih voda. Zatim iz ovih sredstava će se izgraditi i transfer stanice. A kao dodatno obezbedili smo 4 miliona eura iz Republičkog fonda za zaštitu životne sredine i to za nabavku kontejnera kanti i za vozila za prikupljanje otpada kao i za izgradnju reciklažnih dvorišta. Sa ovim sredstvima u stvari mi imamo jednu zatvorenu finansijsku konstrukciju, to jest obezbedili smo sredstva za izgradnju svih neophodnih objekata regionalnog sistema za upravljanje otpadom, kao i za nabavku potrebne mobilne opreme i stacione opreme koje će biti potrebna tokom eksploatacije cijelog sistema. Međunarodni tenderi zahtevaju nekih od 6 do 8 meseci, što znači da je optimalno da negde tokom sledeće godine naš region dobije izvođača radova za izgradnju regionalne deponije i transfer stanica i nakon toga da se krene sa radovima.